Zapisi iz Valpovštine i Miholjštine. Projekt Šegradski zapisi. Vrste naselja. Za razliku od razdoblja osmanske vlasti, dolaskom Habsburške koncem 18. stoljeća, naselja se počinju okupljati oko kopnenih putova. Kako su desetljeća pod Bečom prolazila, postupno su nastajala takozvana ušorena sela. To su nizna naselja duž kopnenih prometnica. Potičući takav razvoj naselja, Habsburška je vlast preko komorske i vlastelinske vlasti, odnosno uprave, lakše skupljala porez, odnosno kontrolirala podložničko stanovništvo. Zahvaljujući starim kartama, koje smo već prikazivali u prošlim epizodama, kartama vlastelinstva Valpovo iz 1730. godina i kartama iz 1780. možemo detaljnije opisati razvoj ušoravanja u Valpovštini i Miholjštini. Na prvim detaljnim kartama, koje pokazuju samo jedan dio Slavonije, možemo primijetiti da su, dok se još u većini Slavonije, Srijema i Baranje nije niti pomišljalo ušoravanje, naselja su Koška, Lacići, Šaptinovci i Kapelna bila ušorena. Posljednja je Kapelna nakon spaljivanja zbog razbojništva 1725. obnovljena kao ušoreno selo u manje od jednog desetljeća, što pokazuje brigu za razvoj gospodarstva od strane vlastelinske uprave. Pola je stoljeća kasnije toliko uznapredovalo ušoravanje naselja da gotovo više nije postojalo naselje koje ne možemo okarakterizirati kao nizno naselje duž kopnene prometnice, odnosno ušoreno. Naravno, kao i u svemu, i u ovom slučaju, to jest procesu, potkrala se poneka iznimka. Iz toga razloga, za naselja Šag, Vladimirevci i Bocanjevci možemo i dalje reći da su nizna naselja bez pravilne parcelacije, to jest ušoravanje, nije do kraja provedeno. Za razliku od navedenih, za naselja se poput 18-stoljetne Moslavine, Viljeva, Podgajaca Podravskih, Koške i Bizovca može reći da su nizna naselja izrazito pravilne parcelacije, odnosno da je ušoravanje kod njih itekako uzelo mah. Sva su ta u potpunosti ušorena naselja smještena na dvije važne kopnene prometnice. Jedna je današnji sjeverni dio Podravske magistrale koji spaja Valpovo i Donji Miholjac, a druga južni dio koji spaja Osijek i Našice. Na drugoj su smješteni Koška i Bizovac. Oko oba se naselja može primijetiti manje šumskih površina nego prije 50 godina, odnosno 1730. To, naravno, nije sprječavalo da se i u drugoj polovici 18. stoljeća pojavljuju mnogobrojne močvare. Neovisno jesu li naselja bila ušorena ili ne, kod većine je naselja, točnije, kod onih koja su imala sagrađenu crkvu, ona crkva bila u središtu. Crkve su bile obilježje kulture i puno toga drugoga, o čemu će biti više riječi u sljedećim epizodama.